Građani Bosne i Hercegovine danas su imali priliku pratiti izricanje presude jednom od optuženika za najstrašnije zločine u proteklom ratu. Naime, Ratko Mladić osuđen je na doživotni zatvor. Predsjednik udruženja logoraša Mostar, Safet Nožić, kazao je da će ovakva presuda sigurno imati posljedica. Satisfakciju u ovoj presudi što se tiče porodica stradalih imat će samo u presudi koja se odnosi na individualnu odgovornost i doživotni zatvor, ističe Safet. Daleko od toga da ova presuda neće imati posljedica, a te posljedice će se uglavnom po meni odražavati na frustracije političke i frustracije politika. Prilikom izricanja presude Mladić se nije nalazio u prostorijama suda jer je prethodno zbog nedoličnog ponašanja izbačen iz sudnice. Sud nije uvažavao argumente odbrane te je prilikom presude naglasio da je Mladić govorio kako nije kriv za genocid počinjen u Srebrenici. Bivši logoraši Mostaru su uglavnom zadovoljni presudom, ali ne mogu da prihvate činjenicu da je po prvoj tački optužnice oslobođen. Oni kažu da je učestvovao u izvršenju zločina u Prijedoru i takvo što ne smije se negirati. Zadovoljan sam samom presudom, visinom kazne, ali iskren da budem, nisam zadovoljan time da nije sudski konstatiran genocid u 6 općina. Zadovoljan sam sa presudom, data mu je ona što može biti najveća presuda. Jedino nisam zadovoljan što ove opštine, jer je to Prijedor, da uopšte nije osuđen po toj tačci da nije izvršen genocid u Prijedoru. Tužilaštvo smatra da je Ratko Mladić učestvovao u udruženom zločinačkom poduhvatu da se bosanski muslimani i bosanski Hrvati trajno uklone sa područja u Bosni i Hercegovini na koja su bosanski Srbi polagali pravo. Vijeće je utvrdilo da su pripadnici Sarajevsko-Romanijskog korpusa Vojske Republike Srpske namjeravali vršiti teror nad civilima Sarajeva. Zaključili su da je vršen selektivni napad na civile i civilno stanovništvo u cjelini. Istakli su da je Mladić bio na poziciji glavnog komandujućeg, dok je teroriziranje Sarajeva bila primarna svrha snajperskog djelovanja i bombardiranja. Sudsko vijeće Haškog tribunala utvrdilo je da su fizički izvršioci imali posebnu namjeru da nad bosanskim muslimanima u Srebrenici počine krivična djela, genocida, progona, istrebljivanja i ubistva, kao i nehumano djelo prisilnog premještanja. To znači da je u ovom slučaju potvrđeno da se u Srebrenici dogodio genocid. Za 7 dana građani naše zemlje, a posebno Hercegovine, očekuju pravomoćnu presudu u slučaju vojnog i političkog vrha takozvane Republike Herceg-Bosne s Jadrankom Prlićem na čelu. Podsjećamo, Međunarodni sud u Hagu je u prvostepenoj presudi Prlića osudio na 25 godina zatvora, Stojića, Praljka i Petkovića na 20 godina, Ćorića na 16 godina i Pušića na 10 godina zatvora.